Evo sudiju, na njegov znak krećeš. Evo sudije tu. Evo je! Au! Uspjela dobro prešaltati. Goli Sekuliću! Opasan je Štajer, ljudi. Znalo se to odmah. Bravo, aplauz. I diže, diže. Nešto spori start je bio kod ovog vozača, neće šaltati. Malo pomalo ide ka cilju, neće biti promjena. Na Ivo Pera cilja, evo. Marić do cilja, blizu je. Smira sudija. Problemi za Brkoti Đorba u startu. Sve pokušavaju, gleda. Dobro šaltanje, dobra brzina. Može li ugroziti Sekuliće? Vidjet ćemo. Ne smije šaltati. Legle su bumi, gleda. Crni dim ga pobija. Još malo. Šaltali. Dosta spori. Sidorić pozivaju u Potkozarje 20. septembra. Može li se uključiti u podjelu pehara? Sa ovim, dakle,